Prisustujući prošlogodišnjoj 75. godišnjici oslobađanja logora Auschwitz u memorialnom kompleksu koji se nalazi na lokaciji tog koncentracionog logora, bio sam duboko potresen svedočanstvima preživjelih žrtava. Industrija smrti koju su nacistički zločinci osmislili predstavljala je najveći ubilački aparat u ljudskoj historiji. Ako postoji ilustracija apsolutnog zla, onda je to ovaj zločin bez presedana. Istodobno, ako postoji apsolutni simbol ljudske snage, onda je to snaga preživjelih žrtava koje su uprkos neizmjernim patnjama smogle da posvjedoče u svoje ime, ali i u ime svih onih koji nisu dočekali slobodu i mir. 76 godina poslije možemo samo osjećati nadu da će se čovečanstvo iskupiti kroz refleksiju, bezrezervno poštivanje ljudskog života i djelotvorne napore da se zlo mržnje, segregacije i zločina konačno zaustavi jednom za svagda. Zločini koji su počinjeni tokom posljednjeg rata u Bosni i Hercegovini, uključujući genocid u Srebrenici, na zastrašujući način su posvjedočili da svijet nije naučio svoje najvažnije lekcije. Želim na ovom mjestu potvrditi posvećenost Bosne i Hercegovine očuvanju sjećanja i istine o holokaustu. U to ime inicirat ću istraživački projekat Memorialnog centra u Srebrenici, koji bi bio realiziran u saradnji sa jevrejskom zajednicom u Bosni i Hercegovini i ustanovama posvećenim izučavanju holokausta, a s ciljem očuvanja sjećanja na holokaust. Također, pozdravljam činjenicu da su vlasti kantona Sarajevo u saradnji sa jevrejskom zajednicom u Bosni i Hercegovini i Vijećem Evrope organizirali da se u tri posljednja mjeseca ove godine u tri srednje i tri osnovne škole održi nastava o holokaustu. Naša obaveza prema žrtvama jeste da čuvamo istinu i prenosimo je novim generacijama kao opomenu da se zločini nikada ne ponove.